Dobro jutro svima onima koji se ovim trenucima uključuju u naš program. Mi smo stigli do teme jutra. A u našoj temi jutra govorimo o spoljno-političkim aktivnostima naših institucija, odnosno njenih predstavnika, ali i u Crnoj Gori u očima Evropske unije i svijeta. A prije nego što kažemo ko su gosti u temi jutra, da napomenem da se možete i vi uključiti direktno u naš program putem Viber poruke na broj telefona 068-838-353. Sa nama jutro su gostima su članovi Skupštinskog odbora za evropske integracije, gospodin Nikola Cama iz Albanskog foruma. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospođa Simonida Kordić iz Nove srpske demokratije. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. I Đorđe Saović, urednik informativnog programa Adria. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, moje ime, dobrodošli. Mi ćemo reći da smo u goste pozvali i odnosno sagovornike tražili u Ministarstvu evropskih integracija, u Ministarstvu spoljnih poslova, ali danas je taj sastanak Odbora za stabilizaciju i pridruživanje između Crne Gore i Evropske unije koji počinje u 9 časova. Ja ću pročitati saopštenje. I koji će sigurno naše kolege iz žurnala propratiti. Ispratiti. Ja ću pročitati dio njihovog saopštenja, odnosno saopštenja Ministarstva evropskih poslova. Predmet sastanka će biti razmatranje stanja i napretka ostvarenog u okviru sektorskih pododbora i reforme javne uprave na planu usklađivanja s pravnom tekovinom Evropske unije, kao i rezultata koje je Crna Gora ostvarila u dijelu institucionalnih, zakonodavnih, političkih i ekonomskih reformi uz projekciju planiranih aktivnosti od održavanja posljednjeg sastanka odbora u januaru 2023. godine. S obzirom da gosti s naše lijeve strane dolaze iz Skupštinskog odbora za evropske integracije, možda pitanje za vas, gospodine Cama, prvo, koji su to rezultati koje je Crna Gora postigla ova posljednja, da kažemo, 3 mjeseca koliko postoji ova? Ovako, s obzirom da dolazim iz Skupštine i Skupštinskog tijela, bavit ću se time šta je Skupština uradila za ovih nekoliko mjeseci, koliko je aktivna, a radila je dosta. Skupština je bila veoma aktivna, Odbor za evropsku integraciju je veoma aktivan, postoji jedna jako izražena kolektivnost i solidarnost u smislu postizanja ciljeva koje je postavila sebi i Skupština i Odbor. Moram da pohvalim svakako od čovjeka koji rukovodi odborom, gospodina Vukovića, pa služba koja priprema sve materijale i sve kolege u odboru, da mislim da imamo osjećaj kao da jednostavno postoji neko utrkavanje među nama koje više za Europu, iako se doskoro i moglo čuti da ne postoji saglasnost u tom dijelu. Mislim da Skupština i usvajanjem akata i imenovanjem ljudi na pozicijama, čelnim pozicijama Ustavnog suda, biranjem SDT, specijalnog državnog tužioca, je dokazala da je, jer su birani ogromnom većinom glasova, da je jednostavno, kad je u pitanju euroatlantski kurs na pravom putu i da mislim da ćemo na tome istrajati. Kažem, pored tih zakonskih rešenja, odluka, imenovanja i rada odbora i usvojenih planova za rad odbora u toku ove godine, sve su to pokazatelji da smo mi na pravom putu. Da li je to znači da je toliko bitan taj skupštinski, tačnije parlamentarni dogovor većine, da odbori funkcionišu dobro za dalji tok evropskih integracija? Kako Evropa gleda, eto recimo, na to? Mislim, mi smo imali skoro jedno, hajde kažem, saslušanje, nije to saslušanje, nego više konsultacije sa Kristinom Popom. Naredne nedelje imamo slično saslušanje sa glavnim pregovaračem za integracije. I mislim da taj elan, ta suglasnost koja se jednostavno postižu u tom odboru, je za svaku pohvalu i to primjeću i naši međunarodni partneri. Jako Kristina Popa i njena delegacija jako bili zadovoljni nakon skupa i sa onim što su iznijeli. Pravo kažem i posjete koje su ovih dana na veoma visokom nivou, ljudi koji dolaze u Crnu Goru, ljude koje srećemo kad idemo vani, su dokaz da mi ipak nešto radimo. Mnogo bolje nego što se radilo u prošlosti, mogu vam reći. Doduše, svi znamo da zadnje 2 godine, skoro pogotovo zadnja godina,
Skupština skoro nije ni radila, nije bila aktivna i dosta se toga nagomilalo, dosta posla je bilo. Skupština je bila veoma, veoma aktivna na kraju godine. Odbori rade tokom cijelog januara i februara, što kažu, ja sam jako godinama novi poslanik tu, ali kažu da u januaru, februaru nikad nije bilo toliko aktivnosti. I to su pretežno aktivnosti koje nekako na neki način su u kontaktu sa međunarodnim očekivanjima, zahtjevima i moram da dodam da sve to što radimo ne bi trebalo da uopšte da bude za nas međunarodni zahtjev, naš zahtjev, da idemo tamo gdje nam pripada, jednostavno da dovedemo Europu kod nas, mi nećemo nigdje idemo, nego jednostavno neke druge vrijednosti da njegujemo ovdje. Gospođo Kordić, isto pitanje za vas možda. Da, vidite, vidi se jedan značajan pomak u procesu eurointegracija koji je de facto bio blokiran od 2017. godine. To je onaj trenutak kada je se pokazalo neophodnim da osim onog formalnog pofermavanja izručenih standarda koje treba postići i realne rezultate. U to vrijeme, znači od 2017. Pa do 2020. svakako nije bilo apsolutno političke volje da se uđe u proces rješavanja pitanja korupcije, organizovanog kriminala iz poglavlja 23 i 24 i tu su zastale eurointegracije. U međuvremenu je postao jedan period političke nestabilnosti zbog kojeg nije moglo da bude realizovano sve ono što je bilo neophodno da se taj proces odblokira. Dominantno, rekla bih, funkcionisanjem Skupštine u ovom sastavu i pod predsjedavanjem gospodina Mandića i naravno stvaranjem jedne atmosfere saradnje i saradnje Skupštine i Vlade, donete su ključne odluke da se taj proces odblokira. Znači, to je izbor sedmog sudije Ustavnog suda, ovog sudskog saveta, VDT-a. I to su one odluke koje stvaraju uslove da počnu primjene obračuna sa kriminalom i korupcijom. I to je već prepoznato naravno i u Briselu, veoma jasno. Jako je važno da se dinamika koja je nažalost uspostavljena u prethodnom režimu, u prethodnih 30 godina, gdje je jedan jedini centar moći i diplomatske aktivnosti bio u vladi, a Skupština je bilo nekako manje više prateće telo koje je samo odobravalo smerove koji su determinisani u vladi. Sada imamo već istinsko oživljavanje prave demokratske organizacije gdje Skupština i vlada deluju sinhrono, što je naravno jako važno, gdje Skupština donosi one ključne i okvirne odluke koje omogućavaju da se određene politike kroz izvršnu vlast sprovedu u delo. Vi vidite i veoma intenzivnu diplomatsku aktivnost u samom parlamentu i na nivou članova različitih odbora i na nivou predsjednika parlamenta. Veoma intenzivne odnose u diplomatskoj sferi sa predstavnicima Evropske unije. Nedavno je bila posjeta Briselu. Eto, da se samo kratko osvrnemo na posjet u Briselu. Sastanci su bili sa evropskim visokim zvaničnicima. Između ostalih, tu je bio i predsjednik Evropskog parlamenta, predsjednica parlamenta Belgije, predsjednik Evropskog savjeta. I njihovi komentari su uglavnom bili i pohvale na rad Skupštine. Zato smo evo i sazvali ovu emisiju, htjela da kažem sjednicu. Zato smo i ovu emisiju napravili iz razloga što je gledamo kako nas svijet i Europa vidi. Pohvalili su rad Skupštine, zatim formiranje pravosuđa, sudstva, sudskog savjeta, izbor VDT-a. Pa eto, samo da napomenemo kako oni to nas vide. Tako je. Ključni preokret se desio u diplomatskoj dinamici između Crne Gore i ostatka sveta, ali prevashodno Evropske unije, s kojom imamo i najintenzivniju diplomatsku saradnju, prosto prirodom činjenice da je to glavni spoljnopolitički kurs Crne Gore, znači pridruženje Evropskoj uniji. Gospodin Cema je dao jednu opasku gdje je rekla bih ispravno primetio da je donedavno u javnosti, ne samo našoj, nego i kao osnovna poruka ka Evropskoj uniji, postojao jedan diskurs u kojem se objašnjavalo da postoji samo jedna politička snaga,
tada DPS, koji je proevropski orijentisan, sa kojim jedino ima saradnja, da su svi drugi, posebno naravno opozicija, a posebno najsnažniji deo opozicije, evroskeptici recimo. Što naravno nikada nije odgovaralo istini, ali je to bila poruka koja je slata u javnost. Tako je, i to je duboko opterećivalo i našu unutrašnju političku dinamiku i naš međunarodni status. Ovim aktivnostima se ta fama razbila i prosto više nema onog gatekeepinga u Crnoj Gori gde prolaze samo određene političke informacije kroz jedan politički filter, već je ta stvar mnogo, mnogo više disperzivna i odatle i taj pozitivan odnos, ponekad i prijatno iznenađenje u Briselu i na drugim adresama, da zapravo u Crnoj Gori postoje ozbiljne demokratske snage, ozbiljni demokratski potencijali i na međunarodnom planu i u diplomatskim aktivnostima se vidi da zapravo taj proevropski momentum, čak evo ja bih rekla i uspešnije, sprovodi današnja parlamentarna većina u parlamentu predvođena predsjednikom parlamenta i drugima i naravno u vladi, posebno kažem u jednom zajedničkom radu, što je ključno da bi stvari i u zemlji bile balansirane i da bi naša prezentacija u svetu bila adekvatna. Evo da damo malo prostora i riječi gospodinu Saoviću. Izvolite, kažite nam. Čuli smo, Đorđe, šta kaže politika, a šta kažu oni koji prate politiku? Pa na početku dozvolite jednu malu digresiju. Kao vaš kolega, apelovao bi na predstavnike vlade da se češće odazivaju na pozive medija, a ne po običaju kad ih pozovemo. Ali oni uvijek dobiju upiti. To su dani ranije pitanja. Da, znači, pošalje se 2-3 dana ranije, uvijek imaju argumente. Uvijek imaju ranije preuzete obaveze. S druge strane, uvijek imaju, tako da apelo bi, evo, kroz posao koji vi radite i koji ja radim, susrećemo se, znači, s tim njihovim uvijek ranije preuzetim obavezama, apelo bi novu vladu, na njen biro za odnose s javnošću, za ministarstva, ipak da malo češće izlaze u susret medijima kada su u pitanju njih gostovanja, izjava, jer mislim, a to je neka ocjena jednog dobrog dijela javnosti, da ovoj 44. vladi malo nedostaje ta transparentnost, odnosno javnost rade za neke stvari. Nadam se da mi nećete zamjeriti na ovom malo. Ne, hvala. Ja moram evo reći, meni je žao što jutro sa nama nisu predstavnici DPS-a, ali ni oni se ne odazivaju našim pozivima, ali tako je kako je. Isto tako mislim da DPS sam sebe zatvara vrata što sa određenim medijima ne komunicira, ali mislim da će naučiti iz tih sopstvenih grešaka neke lekcije i da će se promijeniti. Mislim da je to u njihovu korist. Svako onaj ko zatvara vrata medijima, zatvara vrata sam sebi i dugoročno iz toga ne može nikakvu političku niti bilo koju korist imati. Što se tiče konkretno vašeg pitanja, evropske integracije su jedno od rijetkih stvari gdje postoji neki, ajde kažem tako, najširi mogući konsenzus u Crnoj Gori. Zvanično u parlamentu ne postoji ni jedna partija koja je, da kažem, euroskeptična ili koja makar javno u svom programu ima želju da ne uđemo u Crnu Goru. Mi u Crnoj Gori vrlo imamo malo stvari u kojih možemo da se dogovorimo. Znači, ništa nas ne ujedinje. Obično kad se desi neka prirodna katastrofa ili nesreća, tu se ujedinimo kao onako humanitarnu stranu i Evropska unija koja nas ujedinuje. Treću stvar, čak ni sportski događaj neki neće nas ujediniti. Ne postoji, da kažem, još nešto gdje možemo svi da se okupimo. U ovom sad procesu koji se dešava evropskih integracija, ipak mislim da mi treba da gledamo više sebe, a ne Evropsku uniju. I ono što je možda nekada bila politika prethodnih vlada, gdje smo gledali da iz Brisela dobijemo neke štrikove i to je to. A da se to u praksi ne sprovede na terenu. Skupština Crne Gore jeste odradila, sudiću možda ću reći, posao, lavovski dio posla. Zašto? Pa evo samo navesti jedan primjer. Mi smo vrhovnog državnog tužioca imali u VD stanju od 2019. godine, kad Ivici Stanković istekao mandat. Od tada nijedna vlada nije mogla da obezbedi, odnosno skupštinska većina, nije mogla da obezbedi potrebnu većinu za izbor VDT-a. I onda smo imali situaciju da te institucije, da li pravosuđe najčešće, se zaklanjaju i za skupštine kaže, evo mi bismo radili, ali smo u VD stanju, ne možemo do skupštine. Sada je skupština sportskim rečnikom prebacila lopticu na stranu tih institucija. Da li je skupština deblokirala VDT? Jeste, imamo VDT u punom mandatu i punom kapacitetu. Da li je Ustavni sud u punom kapacitetu? Jeste. Da li je Sudski savjet u punom kapacitetu? Jeste. Sad te institucije treba da isporučuje rezultate. Skupština sad samo treba da ima kontrolnu ulogu, po meni.
da poziva na kontrolna saslušanja i da traži rezultate od njih. Do sada su oni, smo mi imali prošlog vršioca dužnosti VDT-a koji u parlamentu na jednom saslušanju rekao, znate, ja sam u VD stanju, ne mogu do kraja da sprovodim aktivnosti, sad to opravdanje više, ajde kažem, ne pije vodu. Sad parlament može da pozove na kontrolna saslušanja i da traži rezultate. I po meni je jako bitna, znači, ova uloga parlamenta koja sad ne može niko da se krije iza nje, iza zakonodavne vlasti, već treba da isporučuje rezultate. I to je ono što po meni ti rezultati će određivati naš evropski put. Jer evropski put Crne Gore, opet kažem po mom sudu, najviše će zavisiti ne od Brisela, Evropske komisije, nego od Europola. Znači, ako mi zadovoljimo ono što su podaci dobijeni od Europola i ispunimo tu rezultate, mi ćemo imati taj napredak na evropskom putu. Da pomenemo to u kontekstu ovih hapšenja, koliko posljednjih dana i mjeseci i procesa koji se vode, koliko je to, gospodine Cama, je bitno za naš evropski put? Za sama poglavlja i dalji proces evropski. Upravo mislim da u ovom momentu da je to najbitnije. Nakon stavljanja ovih institucija u punoj funkciji, u punom kapacitetu, veoma je bitno da oni isporučuju rezultate. I vi dobro znate da već godinama organizovani kriminal je omča oko vrata Crne Gore, pogotovo na evropskom putu. I ne bi trebalo biti omča oko vrata samo za Crnu Goru i evropski put, nego za nas same. Jer vi dobro znate da sve što završava na tom tržištu, a koje se kontroliše od organizovanog kriminala, je na štetu države, na štetu građana, na štetu budžeta, na štetu toga da nema para za prosvjetu, da nema para za zdravstvo. Ako se sve to dovede u red, ako se pare koje su sklonile neđe, koje je sistem omogućio da se zarade, stave u funkciji, mislim da Crnoj Gori, za samu Crnu Goru, za građane Crne Gore može biti bolje. Da nam ne bude evropski put samo radi štrikova, nego radi nas. Slažem se u potpunosti sa gospodinom da možda se očekuje malo više transparentnosti vlade, ali znate, ja često kao šali kažem da njima smo propustili da rade i neka rade. Mi smo ti koji treba da pričamo i o njihovim uspjesima i da to plasiramo u svijet, da se to vidi. Mislim da su rezultati upravo i ovo što se dešava ovih dana upravo su vidni i mislim da je glavna naša uloga ipak da to pratimo, da to kontrolišemo, da kontrolišemo znači rad naših institucija i apsolutno da promovišemo ono što su naše zajedničke vrijednosti. Evo, već smo se svi složili, a mislim da se slažemo ne samo u Skupštini, ne samo u politici, nego mislim da i građani Crne Gore su u velikom broju, recimo, ajde da kažem, ako je neko mislio da nisu stava za evropske integracije, da su menili taj stav. A bilo je riječi da i politike da su protiv, da je bilo euroskeptika, ali ipak mislim da se rad Skupštine, način kako sarađujemo, bez obzira na taj politički background, svi kad je u pitanju, kad su u pitanju integracije, dokaz da građani su birali ono pravo i da mi slijedimo na kraju krajeva ono što je naš zajednički cilj. Evo, gospođo Gordić, baš kada radimo ovakve teme, dobijemo pitanje gledalaca i negde sam stekla možda utisak da postoji određena skeptičnost kada su oni u pitanju, odnosno ulazak u Evropsku uniju. Ali ajmo da napomenemo koliko je ulazak u Evropsku uniju značajan za same građane i za samu našu zemlju. Vidite, postoje dva elementa te pojave. Jedan je sam ulazak, a drugi je proces pridruživanja. U tom procesu pridruživanja, jedna ovo veoma, veoma simplifikujem, ali ideja je da država postigne standarde Evropske unije pre nego što u nju uđe. Idealan ishod za Crnu Goru je da ne osjeti ulazak u Evropsku uniju, odnosno da samostalno izgradi sebe u toj meri da to prosto postane jedan logičan sled. No, ne želim da budem neutemeljeno optimistična. Prosto moramo da budemo realni. Građani često, i ne samo građani, to se i u javnom diskursu čuje, i u politici, i u akademskom svetu, Evropska unija se gleda kao nekakva panacea, univerzalni lek. Tu pilulu kad popijete, sve će biti super. Moram da vas razočaram, to nije tako. Naprotiv, ne postoji ta stvar kao što je besplatan ručak. Niko ne sedi i čeka da nas usreći. Niti mi to činimo za druge, da se razumemo. Prema tome, proces pridruživanja Evropskoj uniji je zapravo ključni element ove priče. A taj proces nije ni lak, ni jednostavan, ni bezbolan. Vi ste pomenuli, ne znam, hapšenja i
Naravno, ima tu i mnogih drugih stvari koje je neophodno učiniti. U ovom trenutku manje su u fokusu javnosti, a bit će. Ali to je prvi korak. To je veoma važan, ali to je početak, jer mi smo imali situacije gdje su čak i procesuirane neke velike afere sa skandaloznim ishodom. Čuvena afera Koverta koja je bila kvalifikovana kao pranje novca i naravno čovjek na kraju oslobođen. Znači, mi i dalje nismo u situaciji da imamo jake institucije. Naše institucije nisu jake. Naše institucije i dalje pate, što je i logično, od nasljeđa ne prethodnih 30, nego prethodnih 80 godina. To su institucije duboko opterećene uticajima iz centrala moći van institucionalnih, gdje god se oni nalazili. Jel? Tako da bismo mi imali istinski pravnu državu, da bismo mi imali istinsku pravnu sigurnost, političku stabilnost, vladavinu prava, neophodno je da te institucije budu jake. A to se neće desiti preko noći. I to će biti jedan vrlo komplikovan proces, veoma težak proces, veoma zahtevan, ali i neće ni kratko trajati. Da se razumemo odmah, ali ishod tog procesa treba da bude takav da naši unutrašnji standardi budu takvi da ulazak u Evropsku uniju prosto bude jedno političko pitanje gdje ćemo ući i tu se ništa bitno neće promijeniti. To je idealan scenario. Naravno, nema idealnih scenarija u životu, ali to je ideja. Ali evo, gospodine Saoviću, od nedavne posjete funkcionera Brisela u Turskoj, Mađarskoj, Austriji i Francuskoj navode na jednu činjenicu da svi oni vide nas kao potencijalnog budućeg člana Evropske unije. Prvog potencijalnog budućeg člana Evropske unije. Jesmo li? Pa dobro, često da li nas dobro vide? Pa često govore da smo lider u regionu evropskih integracijama. Nažalost, mi smo bili lider u nečemu možda drugom. Imali smo najjače kriminalne klanove u Evropi, pa po tome smo nažalost bili lideri. Jedino smo im prethodnicima saglasili u onom dijelu da je dobro što ova parlamentarna većina je razbila onu famu, odnosno predrasu, da samo određeni politički subjekti mogu da vode Crnu Goru ka evropskoj integraciji. Jeste, znači isto imaju određene partije koje su imaju slogan za evropsku Crnu Goru. To je znači bilo na površini. Ispod te površine imali smo da su sve radili suprotno evropskim standardima. Znači, ovo, gospođa Korić je govorila o tim institucijama. Znači, kad se pozovemo na te institucije, recimo policija, mi imamo situaciju da dva direktora uprave policije koji su zajedno bili 15 godina u mandatu, danas su pod optužbom da su sarađivali s organizovanim kriminalom. I da li je to bio put ka Evropi onda? To kažem, to je to ispod površine. Znači, zvanično smo za Evropsku Crnu Goru, a ispod površine institucije sistema imamo potpuno suprotno. Imamo specijalnog državnog tužioca koji je sumnjičan da je sarađivao sa organizovanim kriminalom. Imamo predsjednicu Vrhovnog suda koja je također optužena da je sarađivao sa organizovanim kriminalom. Znači, to su naše institucije. Znači, ispod površine. E, sada, sa novom, da kažem, ajde parlamentarnom većinom, razbijen je taj monopol određenih političkih partija da samo oni mogu, navodno, da vode Crnu Goru prema Evropskoj uniji i imamo situaciju da ova parlamentarna većina, to mora da se prizna, volio neko, ne volio, ja sam dosta možda i kritičan prema njoj, ali moram ih prihvatiti, da isporučuje rezultate mnogo brže i mnogo bolje nego što su to neki njihovi prethodnici radili, a upravo smo njihovi prethodnika imali kritike na njihov račun da kad oni dođu na vlast da će biti usporen i čak zatvoren evropske integracije i zatvorena vrata. Ta priča više ne pije vodu. Znači, možda je to, osim ovoga praktičnog dijela deblokiranja i otvaranja, nekako možda i najveći uspjeh ove parlamentarne većine je što je neke monopole koji su do sada postojali, razbili ih je potpuno. Pa između ostalo, kada ste sad pomenuli parlamentarnu većinu, jedna od pohvala, možda i najveća, kada je gospodin Andrija Mandić bio sada u Briselu, bila je na rad Skupštine. A rad Skupštine je primaran da bi ostale grane vlasti radile dobro. A da li se vi sjećate dana kada je Andrija Mandić izabran za predsjednika Skupštine onog protesta ispred parlamenta i paljanja njegovih slika? Naravno. Znači, kako smo počeli? Kako se počelo? Pa su govorili to će da bude gotovo je sad, Crna Gora će sutra da nestane, nama će Evropska unija da uvede sankcije, mi smo na putu blokade. A mi imamo u stvari druge odgovore pri odlasku u Brisel. Upravo. U Tursku, upravo, u Mađarsku, sa Italijom. Upravo suprotno. Znači, jednostavno, svi oni negativni lijepljenje etiketa koje su se dali o neke ljudima i koje su se neosnovano, moram ipak tako reći, lijepili gospodinu Mandiću i na ovoj parlamentarnoj većini, praksi ih je demantovala. Po meni mislim da oni koji su davali te takve etikete olako da će morati nešto da mijenju u svom, da kažem, softveru,
Jer sa tim softverom više neće moći da postižu rezultate. Neće a na koga moći... tačno mislite? Pa evo, bit ću konkretan. Demokratska, prije svega Demokratska partija... Da li smatrate to sad novim izborom njihovog člana, to jest vodećeg člana predsjednika partije, ili da se nastavlja neka ideologija i strategije koje su do ranije koristili ili možda nešto drugo? Pa mislim, nažalost, gospodin Živković, koji jeste jedan građanski jako korektan čovjek i politički i sve, ali mislim da ipak nije izašao iz sjenke svog prethodnika. Kažem, DPS je promijenio harder, doveli su neke nove ljude, ali softver ostao isti. Znači, to je ista... Da prevedemo gledaocima. Ista retorika, jer vi vidite ovih dana kada o čime se bave krivična prijava zbog trobojke, krivična prijava zbog crkve, krivična prijava... Nama treba krivična prijava iz te stranke protiv nekog za organizovani kriminal, za šverc droge. Cigareta sad recimo, koji je aktualan jest, dana. Pazite, u toj partiji niko se nije deklarativno izašao i da kaže, znate šta, mi nije tačno kada Petar Zvicer kaže da je kupio 2000 glasova za DPS i mislim da ću ga citirati makar iz Skype prepiske, ne bilo me ako ne kupim još 1000 onih koji treba da... koji glasuju za opoziciju. Znači, mi smo imali direktno miješanje mafije u izborni proces. I vi, ako hoćemo evropske vrijednosti, to je nedopustivo. Ta partija mora da se ogradi oko toga, makar po mom nekom mišljenju, od takvih nekih pojava, da bi onda sutra, ili ne možda sutra, nekim narednim izbornim ciklusima vratila onaj svoj koalicijni potencijal koji je nekada imala, ako je dan danas, čini mi se, na nekom najnižem nivou, jer ovakvim retorikom kako sad ima, mislim da gubi svoj koalicijni potencijal i na kraju bit će usamljena i bit će neka stranka koja će imati možda 10-15%, ali niko neće htjeti s njima da sarađuje. Pomenuli smo onaj dan kada je gospodin Mandić izabran za predsjednika Skupštine Crne Gore. Gospodine Cama, šta se od tog dana suštinski promijenilo do danas u radu Skupštine i generalno na putu Crne Gore ka Evropskoj uniji? Pa evo, prvo da kažem, se razbila ta fama i ti stereotipi što su bili stvoreni prije da kreiranjem, formiranjem ove većine da će se zaustaviti sa evropskim putem, zapravo mi smo dokazali suprotno. Slažem se sa tim da je zaista u prošlosti bilo dosta priče o našem evropskom putu, ali to je bio samo onaj sjaj. Ispod tog sjaja se svašta valjalo i mislim da je Evropa toga svjesna. Bila svjesna. Da nije bila svjesna, vjerovatno bismo mi daleko dogurali, ne bi bio proces blokiran kao što jeste bio blokiran. Možemo li ukratko proces... samo da napravimo paralelu evropskih integracija prije dolaska nove vlasti i saziva nove skupštine i ranijih, da ne kažem sad 30 godina, ali eto proteklih 10 godina. Pa, vjerujte, mislim da je veći napredak i sam komentar Evropske komisije i svega na rad dosadašnjih evropskih integracija nego što je bio u zadnjem periodu. Na samom početku su rađeni veliki iskorak i tokom DPS vladavine tu nema priče, otvorena su sva poglavlja. Ali jednostavno šta se radilo sa tim? Ali ostali smo i dalje na istim poglavljima, dugo je trajalo. Apsolutno. Znači, radilo se na veliko dok neko nije vidio da ovi ljudi koji treba da vode procese, oni paralelno sa tim rade nešto drugo i to mnogo jače i mnogo ozbiljnije nego ono što su trebali da rade. I to je neko zapazio u tim institucijama i zato je proces blokiran. Znači, Evroput je bio blokiran zadnjih 3-4 godine. Ova parlamentarna većina je uspjela da odblokira i to da zakorača veoma brzim koracima. U Boga se nadam da će tako nastaviti. Ne zbog toga što treba Evropska unija da nama bude cilj. Nama to treba bude put, da to bude život. Nešto što ćemo mi živjeti, a ne nešto ćemo postići. Ajde da ispunimo neke standarde, štrikove i da budemo dio Evrope. Mi moramo da mijenjamo svijest, da mijenjamo odnos i rad institucija da bude evropski. Mi sami da budemo evropski. I u našoj međusobnoj komunikaciji. Da budemo tolerantni. Evo, samo što se malo prije pomenulo, pokrenuti su procesi za zastave, za ono, za ovo. Ma vjerujte, sve je to smiješno. Po Evropi maši sa koje kakvim zastavama, ko će ti šta reći? Mi znamo do juče što smo mi kao manjina preživjeli zbog toga što je neko isticao zastavu, što je slavio neku nacionalnu slavu i kroz šta se prošlo. Koliko ta identitetska pitanja koja konstantno dolaze iz današnje opozicije opterećuju evropski put? Pa mislim da današnja opozicija je... Da su ta identitetska pitanja za tu opoziciju nekako paravan, da se pokrije sve ono što se desilo i da se nekako ono što se desilo zadnjih 10 godina u smislu organizovanog kriminala i što se radilo na štetu države, na štetu integracija,
pokrije i stavi u zaborav otvaranje nekih identitetskih pitanja. Ja mislim da, barem moje mišljenje ovako kako i vidim i susrećem građane svakodnevno i kao poslanik, sad prepoznajte ljudi odmah se poneko i u kafani da svratiš, neko će nešto pričati. Ali vjerujte da ljudi su toliko oslobođeni toga što osjeti pokušava se pošto po to da se nametne kao problem identiteta. Kao problem da će neko da uradi nešto što će da šteti državu. Ja ne vidim to tako. Ne osjećam to tako. Ali činjeni se da drže. Jednostavno, identitetska pitanja su korišćenja zadnjih 20 godina da nas drže odaljene, odvojene jedni od drugih, da mi nemamo nekako slobodu da pričamo, komociju da pričamo, jer aha, šta ćete vi Albanci, sad će vam pokazati šta rade Srbi tamo ili Srbima, a vidite vi Albanci, šta rade Albanci tamo. I vjerujte, od istih tih, dok je recimo jedna od srpskih stranaka bila u opoziciji, znalo se, pisalo se i pričalo se i brujali su mediji o tome što se recimo slavi u Tuzima. Međutim, u Tuzima niko ne galami zato što se slavi u Pljevljima. Znači, ipak uzimam ovo kao primjer da mi moramo da stremimo Evropi, da mi budemo Evropa, da nekako ugradimo te vrijednosti znači u nama, da nama ne smetaju različitosti. One treba da nas zbližavaju. Jednostavno, to čini život i Crna Gora je takva. Crna Gora nema većinskog naroda i ako se mi ne slažemo da je ona naša podjednaka, da nije Crna Gora više oni koji se deklarišu kao 100% Crnogorci, više od onoga što su Albanci, Hrvati, Bošnjaci, Muslimani, pa i Srbi koji su drugi po veličini narodu Crnoj Gori. Apsolutno ta identitetska pitanja služe kao paravan da se pokriju, da se baci magla, sjenka na nešto čime se mi moramo baviti. Ova Crna Gora i ova skupštinska većina moraju se uhvatiti u koštac sa tim što neko nije htio. Hvala Bogu, evo, rezultati se isporučuju. Nadam se da neće biti ishoda, kao što je malo prije rekla kolegica Kolić, da jednostavno da nestanu negdje dokazi i da nam ljudi koji su, hajde da kažem, barem što se tiče tog organizovanog kriminala, bili sve u prošlih 10 godina, da iz toga izlaze jednostavno čisti. Zato nam trebaju jake institucije, institucije u koje građani imaju povjerenje, institucije koje Skupština može da brani jer će ih kontrolisati. Ako ih kontrolišemo, ako se kontroliše njihov rad, ako isporučuju rezultate i ako postoji ta sprega vlada, Skupština, apsolutno rezultati će biti tu vidljivi i to će prepoznati oni koji odlučuju o tome gdje će Crna Gora biti u budućnosti. Evo, gospođo Kordica, vama kratko da se osvrnemo na taj dan, recimo kada je bio izbor gospodina Mandića za predsjednika Skupštine, a onda posle imamo njegovu posjetu, ne samo Brisel, tu je bila i Turska, pa bila je Budimpešta, gdje je bio sa gospodinom Lorenzom Fontanom, koji je predsjednik, čini mi se, predstavnik Doma Republike Italije, koji je također pohvalio rad Skupštine. Onda imamo tu kontradiktornost kod nas i kako nas vidi svijet. I to je baš to zapravo o čemu mi danas pričamo i što hoćemo akcenat da damo. Da, taj dan izbora Andrije Mandića za predsjednika Skupštine i onog performansa koji je DPS priredio, dominantno DPS, je po mom mišljenju zapravo Labudova pesma te politike koja nas je sve nas, znači gdje god smo se nalazili na političkom, nacionalnom ili bilo kom drugom spektru, sve nas je podjednako opterećivala. Neki su bili glasni protivnici toga, srčani protivnici takve politike, drugi možda nisu, ali sada stvari postaju veoma transparentnije i jasnije i prosto je očigledno da je tom politikom koju nije izmislio DPS, to je politika zavadi pa vladaj, formulisana pre više hiljada godina. A oni su je vrlo uspješno sprovodili u Crnoj Gori. Znači, ta politika je služila da se učvrsti vlast jedne političke elite
koja je u tom smislu imala praktično neograničenu sferu delovanja. I stvorene su podele koje nikada nisu postojale, kapitaliziralo se na podelama koje jesu postojale, stvarali su se svi mogući vektori razdora, dok je, naravno, kažem, ta politička elita vladala u svakoj oblasti, od onih legalnih do ovih za koje smo svi znali da postoje, a sada postaju deo našeg i institucionalnog i svakodnevnog diskursa. Znači, od tog trenutka, to je, ako hoćete da bude možda malo grublja, zapravo opelo podelama u Crnoj Gori. Jer od tog dana vidimo potpuno drugačije tokove, potpuno drugačiju atmosferu. Ne mislim da je sve rešeno, da se razumemo. Ja uopšte nisam iz one priče slikanja, ne znam, nekakvih cvetnih, lepih slika. Ali je počelo da se razdanjuje u smislu da pogledamo jedni drugi, da upoznamo jedni druge, da vidimo gde smo i da čujemo šta zapravo jedni drugi govorimo, a da to ne prolazi kroz nekakve filtere nekog trećeg lica ili neke treće politike. I sad jako bitno pitanje, kako oni vide na rekonstrukciju vlasti? U stvari mi šaljemo poruku da je govorimo to... Govorimo o Briselu ili o... Između ostalog i o Briselu, pošto je akcenat na kako nas vidite. Vidite, jedan od razloga zašto se sve ovo nije dešavalo ranije, zašto kasnimo već 3 ili 4 godine, jeste to što mnogi faktori, mnogi adrese, značajne adrese između ostalog i u Briselu, od 2020. godine su i dalje verovale onim političkim porukama koje su 30 godina slušale o Demokratske partije socijalista. Da postoji jedna proevropska struktura, jedini ozbiljan partner, a sve drugo su neki opasni ljudi. Jel? I zbog toga smo imali tu političku nestabilnost gde ste u Skupštini imali jednu dominantnu političku većinu koja nije mogla da učestvuje, nije bilo dozvoljeno da učestvuje u izvršnoj vlasti. Danas vidimo potpuno drugu atmosferu i potpuno drugo čitanje situacije, drugačiji protok informacija. To se čuje i u Briselu. Znači, u Briselu je prvo, kažem, važno je da se to vidi na unutrašnjem nivou, ali ajde, kad iz ovog ugla gledamo, zato pominjem Brisel. Vidljivo je, naravno, da su politike koje nose te strukture, Koalicije za budućnost Crne Gore, Nova Srpska demokratija, DNP, dominantno upominjem njih, jer najveća povika bila na te političke strukture. Znači da su ovde potpuno politički funkcionalni. A govorilo se godinama unazad da nisu, recimo. A godinama unazad se predstavljalo da je to drugačija slika. Imali smo jednu vrlo organizovanu kampanju, diplomatsku kampanju od strane nekadašnje vlasti, koja je bila usmerena ka tome da ocrni svoje političke protivnike, a to su jedine informacije koje su tamo dopirale. Vrlo važna poruka, by the way, u Briselu je između ostalog i to da rekonstrukcija vlade nije posljedica krize vlasti. To je to, rekonstrukcija vlade je posledica političkog dogovora. I dijaloga između samih. Tako je. To je prosto jedan politički sporazum koji je na samom početku na taj način formulisan i u pisanoj formi. I to je jedan od koraka oko kojeg smo se već dogovorili. Znači, nije reč ni o kakvom trenutku nedoumice i nestabilnosti, već zrelost. O procesu oko kojeg postoji apsolutna saglasnost u većini, parlamentarnoj većini i većini koja vrši izvršnu vlast. Evo da čujemo i vas, gospodine Stojanović. Kako će najavljena rekonstrukcija vlade uticati na naš evropski put? I generalno ne možemo zanemariti činjenicu da je hvaljena od juče iz francuske ambasade i rad ove vlade ocijenjen kao impresivan. Također i aktivnosti predsjednika Skupštine i generalno rad parlamenta. Jeste. Samo prvo, mislim da će naš evropski put, opet ponavljam, zavisiti najviše od poglavlja 23 i 24, a to se tiče borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Mislim da tu neće biti tako lako. Spomenuo je gospodin Sama i Pljevlje. Mi možda na Pljevlje možemo se pozvati na drugi slučaj odmah posle izbora, kada smo sad otkrili preko Sky aplikacija su pripadnici kriminalnih klanova izazivili one međunacionalne etničke incidente. I jednostavno, oni su organizovani klima u Crnoj Gori još uvijek žila i mislim da je spreman možda i neke slične da takve poteze povuku, ali opet vjerujem da su građani Crne Gore već i politički, makar i nosioci političkih, najvažnijih političkih adresa, svjesni tih manipulacija i da neće možda što je bilo ranije, podleći takvim nekim provokacijama. Vi sećate 97. kolona, put Malesa, put Dinošenika, niko nije otkriven.
Tako da, sad mi možemo potpuno drugačije čitanje tih nekih ranijih događaja koje su da izvršimo reviziju. Ako su sada 2020. godine bili spremni u pljevljima da crtaju grafite, da lome, napadaju džamije, da bi izazvali međunacionalna tenzija, šta su tek mogli u tom periodu koji vi s pravom ukazujete. Tako da, mislim kad nije bilo Sky aplikacija. Kad nije bilo Sky aplikacija. Znači, tada šta su mogli, a kako tek danas? Mislim da, kažem, da je organizovani kriminal, da ima jako veliku moć, jako velika finansijska sredstva i da će probati, ajde kažem, žaronski da uzvrati udarac, makar to nešto, a opet kažem, čini mi se su sadašnje političke elite u Crnoj Gori ipak na mnogo većem nivou i da brže čitaju te njihove poteze iza čega se, šta stoji u suštini stvarno iza toga. Što se tiče rekonstrukcije vlade, uvijek sam bio, neki moj lični stav, da vlada treba da bude ne manjinska nego politička. I ova 44. je suštinski manjinska vlada, pošto se daje podrška. Ja mislim da treba da bude politička, da uđu ova parlament, ove stranke, odnosno koalicije za budućnost u Crnoj Gori, koja daje manjinsku podršku, da uđe u novu 44. vladu. Po meni ta vlada bi odmah bila stabilnija i ne samo zbog toga, nego vi sutra možete da adresirate političku odgovornost konkretno. Kad imate manjinsku vladu, svi tu mogu nekako da budu, pa nisam ja... Smatrate li da će se tad ubrzati borba protiv korupcije i kriminala ulaskom? Čim vi imate politički stabilniju vladu, odmah imate jače, odmah se institucije osjećaju snažnije. I onda imamo jednu po jednu stavku koja se... Isto tako, jeste. I dozvolite mi, smatram da je dobra poruka i iz koalicije za budućnost Crne Gore i premijera Spajića da bošnjačka stranka također treba da bude dio 44. vlade. A zašto demokrate misle drugačije? Možda, evo, mislim da su u pitanju dominantno neki partijski, uskopartijski interesi. Mislim da bi trebala se gleda malo šira slika, da se gleda malo, da kažem, veći, ona većina u kojoj bismo VDT izabran sa 50, preko 54, 55. Andrija Mandić je izabran sa 49 glasova poslanika, a vlada sa 46. Ako dobro držim. Tako da, jednostavno, smatram da trebamo da izaberemo vladu, odnosno da ima vlada što veću podršku u parlamentu, jer to daje snagu toj vladi, da ona može, odnosno institucijama za koje smo sami konstatovali kako su ranjene i krhe, da oni imaju čim, kad ima neki ili državni tužilac ili policajac, kad on zna da ima političku podršku za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, on će samim tim mnogo veće rezultate, bit će u njemu lakše nego kad ima manjinsku vladu ili ukoliko su izbori za pola godine, pa on sad strepi. Ako ja udarim na ovaj klan, možda će da me smijene, šta će da bude ovako kad imamo političku stabilnost? Po mom sudu, politička stabilnost jeste kad imamo jasnu političku vladu i jasnu parlamentarnu većinu koja će reći, e sad 4 godine, nema izbora, 4 godine se posvećujemo reformama. I onda svi, onda se samo očekuju rezultate i onda od parlamenta, ono što sam rekao, da i ono što iz Evropske unije govore, da vi pojačavate kontrolnu funkciju parlamenta i da pozivate na kontrolna saslušanja i da tražite rezultate od svih ovih institucija koje su vama, kao najvišem, da kažem, zakonodavnom domu, dužni su da vam polažu račune i da kažu, e, vi ste nama omogućili sve uslove, omogućili ste nam, dali ste nam, a mi sad da vidimo kako radimo. On ne radi. Na ta kontrolna saslušanja. Koliko su eto bitna kontrolna saslušanja, iako nije možda u sklopu teme, ali evo prilike i da vas pitamo. Možete slobodno jedno i drugo. Naravno, vrlo su važne jer parlament služi tome, između ostalog, da vrši kontrolu na drugim granama vlasti. Naš sistem je tako postavljen da imamo 3 grane vlasti koje jedna drugu kontrolišu. Znači, one samostalno deluju, ali nisu u potpunosti slobodne u smislu da naravno moraju podnositi raport drugom organu vlasti. U konkretnom slučaju, parlament je taj koji bira vladu. Parlament rađa vladu, jel? I parlament vrši nadzor nad radom vlade. Kažem, to su prakse uobičajene u savremenim demokratijama. Kod nas su možda, ne da nije bilo kontrolnih saslušanja ranije, bilo ih je naravno, ali je taj odnos vlade i parlamenta bio drugačiji u jednom autoritarnom režimu, gde je izvršna vlast zapravo bila sve, bila u potpunosti samostalna i u suštini bila u praktičnom smislu nadređena svima ostalima, pa i parlamentu. Ta dinamika, to je jako važno, kažem, ne znam koliko to se prepozne, ali jako je važno da se ta dinamika promenila upravo činjenicom da nemate jedan centar moći koji kontroliše sve. I da nije jedna grana vlasti dominantnija u odnosu na druge. Da, jednu granu vlasti dominantnijom čini centar moći koji je bukvalno koristi kao dominantnu polugu za vladanje. U tome je suština prethodnog sistema. Odnosno kako je on funkcionisao. Nominalno je bio isti kao i sada. Znači, mi sada
mi sada zapravo živimo demokratske procese prvi put. Ne možemo kažemo da je tranzicija, ali je na neki način... Znate kako, tranzicija je večita stvar, izgleda kod nas posebno, naravno. Ja upravo razmišljam koje su generacije rasle i odrasle i stasale u izveze tranzicija, evropska unija, integracije. Postoji evropska tranzicija. Vidite, mi imamo prosto jednu nestandardnu istoriju u odnosu na druge evropske zemlje. Čak i u odnosu na druge istočnoevropske zemlje koje su možda prošle kroz malo suroviji period takozvanog komunističkog vladanja. Ali njima je možda bio surovi, ali nas je trajao do pre 5 godina. Možemo li onda samo, evo ukratko, implementacija novog plana rasta za Zapadni Balkan? Koliko je nam je bitan? Eto, u par rečenica nešto o tome da kažemo. Nekako ga povezujem sa ovom temom, usko moram da napomenem. Da, pa kažem, nije, tema korupcije i organizovanog kriminala nije jedina tema koja je važna za proces pridruživanja. Jedna od tih tema jeste i rast ekonomije, ekonomski rast, jel? I konvergencija u odnosu na Evropsku uniju. Ništa nije lako. Ništa nije lako i tu je najveći teret zapravo na nama. Mi moramo da unapredimo svoje ekonomije, da postignemo određeni rast koji je veoma visoko postavljen, toliko visoko da ni zemlje sa najvećim rastom u svetu ga ne postižu redovno, nekih 7%. Znači, tu postoji naravno ta tendencija da se Zapadni Balkan posmatra kao jedna posebna sredina, kao jedna jedinstvena tržišta. Nekako se uvijek gleda kao jedna grupa. Pa i jeste. I tu postoji to tržište na kojem treba kapitalizirati. Ali to ima tu možda malo preambicioznih stavki. Dakle, teško je suditi, svi želimo da postignemo te benchmarkove i te standarde, ali mislim da je treba na tome raditi svakako. Jer, kažem, ideja je da se dođe u situaciju da je vaš konkretni ulazak u Evropsku uniju neosetan, jel? Ali postići taj rast tako brzo, tako kontinuirano, možda je moguće, ali onda treba biti vrlo disperzivan. Zato su u pitanju godine. Samog pristupanja i članstva u pitanju su godine. Ne radi se to za godinu, dvije. Ne, naravno. Nemoguće rešiti institucionalnu krizu u smislu funkcionalnosti i samostalnosti institucija sutra. Nemoguće je rešiti pitanje organizovanog kriminala koji je inficirao ovu državu 30 godina sutra. Nemoguće je postići rast ekonomski od 7 ili 3% sutra. Znači, to su sve programi koji će svakako zahtevati jedan duži vremenski period. Gospodine Samaj, zapisali ste, čini mi se, neku tezu da vam damo da završite ovu misiju jer se bližimo kraju. Dobili smo svakako termin 2 minuta, ali izvolite slobodno. Pa evo, možda da zatvorim sa onim što smo i počeli priču o uspješnosti rada u Skupštini. Ne samo o odboru za evropske integracije, nego i ostali odbori koji u poslednje vrijeme su svi direktno ovako se prate i građani mogu da učestvuju, jednostavno da prate rad tih odbora, što je jako dobro, jako pozitivno. Ja ću da odvajem recimo nešto što je veoma bitno za naš evropski put, a odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu. Znači, mi znamo da i u tom dijelu godinama smo u tranziciji, nikako da stabilizujemo izborni sistem koji će građanima obezbijediti da imaju prave predstavnike na najvećem zakonodavnom domu. Tako da, zatim administrativni odbor koji je veoma uspješan u svom radu. Rekao bi da ovo što su odbori otvoreni za javnost ponekad stvaraju ponekakvu, hajde da galamu. Imali smo situaciju oko odbora za bezbednost, ali reću vam nekako, mi moramo i na tim odborima da pričamo. Otvorene, to su pretežno radna tijela gdje se radi. Ponekad građani stvaraju neku drugačiju sliku. Međutim, nikad ne mogu dovesti u pitanje da je saradnja parlamenta i skupštine zaista, mislim da nikad nije bila bolja, koliko smo mi pratili, da ti odbori odrade svoj posao kako treba, da se to isporučuje. Skupština faktički samo je
pred ovaj činom da glasa. I neka to bude na dobro građana. I kao što rekli smo Marina i ja na samom početku, sazvali smo ovu sjednicu, vrijeme došlo da je zatvorimo jer smo već probili 4 minuta termin. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala kolega. Mi ćemo napraviti kratku pauzu pa se vraćamo u studiju. Da čujemo najbitnije vijesti.